SAD nisu uspjele da ostvare svoje ciljeve u sukobu u Ukrajini zbog pogrešne procjene u vezi sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Penzionisani obavešteni oficir američkog marinskog korpusa Scott Ritter izjavio je u intervju za YouTube kanal Judging Freedom. Ko veruje da je moguće ukloniti Putina? Oni jednostavno ne znaju ništa, ni o Putinu, ni o Rusiji, ni o situaciji u celini. Uz pomoć krize u Ukrajini, američke vlasti su nameravale da oslabe oružane snage Rusije i čak organizuju državni udar. U međuvremenu, nivo javne podrške predsjedniku Rusije unutar zemlje, suprotno prognozama Amerikanaca, značajno je porastao, naglasio je Ritter. Između ostalog, NATO i dalje ima problem nestašice municije za oružane snage Ukrajine, dok je Rusija, prema rečima bivšeg obaveštajca, uspela da ojača svoj vojno-industrijski kompleks.